Takashija i Umiyashi, kod svih kretanja kolena moraju da budu popušteni. Znači, moraju da budu popušteni i meka kao kod plesača. I sad za Umiyashi, zadnja kreće napred, petom u polje prstima ovamo, pa prednja, pa zadnja, pa prednja. Kad se vraćam, prednja, zadnja, prednja, zadnja. I dalje ne menjam formu trolu. Znači još jedno, opet ovako, opustite kolena, zadnja, prednja, zadnja, prednja, prednja, zadnja, prednja, zadnja. Pravite. Znači ne morate pravo da odete, možete da odete bilo gde oko sebe. Tako da možete se okrenuti za 360 stepeni. Znači još jedno, mogu da odem tamo, a da se okrenem tamo. Probat ćete ovako, znači iz ove pozicije, a Umiyashi od 90 stepeni, pa okrenite telo. Pa se vratite, pa Umiyashi za 180 stepeni, pa okrenite telo. Pa onda Umiyashi na 270 stepeni, pa okrenite telo. I Umiyashi za 360 stepeni i okrenite. Pravite, pa privučite. Prednja, zadnja, pa privučite. Znači sad menjam formu trougla. Bio sam u levoj formi trougla. Zadnja, prednja i učem. Kad stanem, sad sam u desnoj formi trougla. Onda se pokrenem ovako. Prednja, zadnja i privučem. I vratim se u levu formu trougla. Onda promenite poziciju. Zadnja, prednja, privučete, prednja, zadnja, privučete. Znači još jednom imate, zadnja, prednja, privučete, prednja, zadnja, privučete, pa promijenite. Zadnja, prednja, privučete, pričemu menjate formu trougla, prednja, zadnja, privučete i promijenite formu trougla.